Drugi svjetski rat odneo je brojne žrtve, kako na frontovima, tako i u logorima poput Jasenovca. Upravo o tom mestu stradanja pisao je u svojoj knjizi, koja je predstavljena juče u Matici Srpskoj, a pod nazivom Jasenovac, Auschwitz of the Balkans, Ustaška imperija okrutnosti, profesor dr. Gideon Grajf. Ovo je prilika da se predstavi tužna i tragična istorija koja je bila skrivana decenijama i krajnje vreme je da se razotkriju zločini kriminalnog ustaškog režima koji je brutalno ubio stotine hiljada Srba, Jevreja, Roma i ljudi drugih nacija, rekao je autor o svom delu. Prezentaciji knjige prisustvovala je i ambasadorka Izraela u Srbiji, Alona Fischer-Kam, koja je kazala da se treba suočiti sa vlastitom istorijom, a iz holokausta izvući lekcije kako se takve stvari ne bi nikome više desile. Nemamo pravo da ćutimo o takvim temama, ne zbog vraćanja u istoriju, već zbog toga da se zlo nikada više ne ponovi, naveo je tom prilikom gradonačelnik Miloš Vučević. Ova knjiga, ocenio je predsjednik Matice Srpske, profesor dr. Dragan Stanić, smešta fenomen Jasenovca u komparativni međunarodni kontekst, živopisna je i argumentovana. Među prisutnima na promociji bila je i Jelena Radojčić-Buhač, koja je preživala logor Jasenovac Stara Gradiška, a kojoj je 89 rođaka nestalo tokom Drugog svjetskog rata. Logor Jasenovac formiran je u avgustu 1941. godine i bio je najveći koncentracioni i logor smrti u tadašnjoj nezavisnoj državi Hrvatskoj, u kojem su stradale desetine hiljada Srba, Roma i Jevreja.